prijatelji sporta, dobrodošli u još jednu emisiju Teka Smeća na turističkom kanalu. Naša tema danas će svakako biti sve ono što nas, barem što se sporta tiče, u vikendu pred nama. Biće tu priča o fudbalu, košarci, odbojci, rukometu, no budite svakako uz nas. Prva priča biće vezana za takmičenje u prvoj fudbalskoj ligi Srbije, gde će se odigrati utakmice trećeg prvenstvenog ili 18. kola. Fudbaleri Inđije će u tom kolu biti po drugi put u domaćini, ovoga puta to će biti beogradski Sinđelić. Taj meč se igra sutra sa početkom od 14:30 na gradskom stadionu. Nešto kasnije ćete imati priliku da čujete i konferenciju za novinare koja je tim povodom održana u restoranu gradskog stadiona. No pre toga evo i rasporeda svih utakmica. U Čeljavu igraju ČSK Pivara i ekipa OFK Beograda. Zatim danas u Boči igraju BSK i ekipa Budućnosti iz Dobanovaca. U Odžacima OFK Odžaci dočekuju ekipu Jagodine. Potom u Lazarevcu Kolubara dočekuje ekipu Dinama iz Vranja koja je startovala sa dve pobjede. U Lazarevcu igraju Kolubara i Dinamo, zatim u Pirotu Radnički dočekuje ekipu Bežanije, taj meč se igra u nedelju. U Novom Sadu Proletar dočekuje ekipu Mačve, bit će to derbi kola i još jedan derbi kola, ali dan kasnije u Zemunu, Zemun dočekuje ekipu Slobode iz Užica. Malo pre sam već najavio da ćete imati priliku da čujete šta se dešavalo na konferenciji za novinare pred utakmicu između ekipe Sinđelića i ekipe Inđije na gradskom stadionu. Da vas podsjetim još jedan put, Inđija je uspjela da ostvari do sada jednu pobedu i to na gostovanju u Užicu protiv ekipe Slobode, tada je bilo 2:1. Sve prvi meč Inđija igrala na svom terenu protiv ekipe ČSK Pivara, bilo je nerešeno 0:0, no da ja ne dužim, da pogledamo zajedno šta se dešavalo na konferenciji za novinare. Da, u goste nam dolazi ekipa Sinđelića, naravno jedna ozbiljna beogradska ekipa koja, o kojoj imamo naravno dovoljno saznanja i pripremamo tokom cele utakmice, tokom cele nedelje pripremamo tu utakmicu koja je pred nama. Što se tiče ekipe Sinđelića, znamo da su u sličnoj seriji kao i mi, nemaju poraz, imaju jednu nerešenu utakmicu i pobedu i igraju jedan dopadljiv fudbal i nadam se da će utakmica u subotu koja je pred nama biti skroz drugačija u odnosu na prvo kolo kada smo ugostili ovde ekipu Čelareva. Pre svega mislim da će ekipa Sinđelića hteti da se nadigrava i da će doći da se prikaže u što bolje svetlo. Iz tog razloga nadam se da ćemo mi adekvatno odgovoriti na taj njihov stil igre i da ćemo se prikazati u boljem svetlu nego u prvom kolu kada smo ugostili ekipu Čelare. Što se tiče naše ekipe, naši igrači vredno rade, pripremamo se za tu utakmicu. Naravno imamo određenih kadrovskih problema, pre svega mislim tu na igrače koji ne mogu da nastupaju u predstojećoj utakmici zbog suspenzije. Tu su Vujasin i Todić koji imaju kartone, a svi ostali igrači su spremni i odlično rade i dobro se spremaju za utakmicu u subotu. Pre svega dobar dan. Pa mislim da je atmosfera je super u ekipi. Dosta nam je ova pobeda u Užicu značila na psihološkom planu. Posle one prve utakmice koje mislim da nismo imali pre svega i sreće da pobedimo, uspeli smo da slavimo protiv ekipe koja pretenduje za ulazak u ligu i pokazali smo svima da možemo, tako da verujemo u ekipu i mislim da smo spremni da već u subotu zabeležimo prva tri boda u ovoj polusezoni na domaćem terenu. Mogu reći da smo u prethodnoj utakmici potvrdili kvalitet i karakter i narednu utakmicu očekujemo u veoma dobrom raspoloženju. Nadamo se da ćemo prikazati ovaj igru kao i da sad imamo neki svoj koncept, neki svoj sistem igre. Nadamo se da ćemo to pretočiti u subotu na teren i da ćemo odneti pozitivan rezultat. Sad idemo nekoliko stepenika niže, barem što se fudbala tiče, u takmičenje Vojvođanske fudbalske lige Grupa Jug, gde se igraju utakmice drugog poletnog kola.
pa evo odmah na startu i svih parova. U Belegišu igraju Fortunavac i Kabel, u Novom Sadu Indeks dočekuje ekipu Mladosti iz Bačkog Jarka, u Vojki Sremac dočekuje ekipu Futoškog Sofeksa, zatim u Čurugu će svoje znanje i umeće, barem što se fudbala tiče, usporediti Hajduk kao domaćin i Novosadska Slavija. U Žablju ŽSK dočekuje ekipu Borca iz Novog Sada, zatim u Ardeviku Sloga dočekuje Hajduk iz Beške, bit će to svakako sremski derbi. U Laćarku LSK dočekuje Jedinstvo iz Stare Pazove, još jedan sremski derbi i konačno u Veterniku Veternik Kupinova. Ostajemo još u svetu fudbala, ovoga puta Sremska fudbalska liga, utakmice takođe drugog poletnog kola. Evo odmah i na startu svih parova, u Adaševcima Graničar dočekuje ekipu Hrtkovaca, potom u Popnicima igraju Napredak i ekipa Hajduka iz Divoša, inače lidera na tabeli. U Mačvanskoj Mitrovici vrlo zanimljiv meč očekuje između Podrinja i ekipe Donjih Petrovaca. Potom u Srpskoj Mitrovici Mitros Rudar iz Vrnika, ova dva meča koje sam upravo nabrajao igraju se sutra. U Ljukovo, Ljukovo će dočekati ekipu Borca iz Klenka, meč se igra u nedelju sa početkom od 14:30. U Grubincima Jadran dočekuje Budućnost i Salaš na Noćeskov. Potom u Rumi mali gradski derbi ili veliki gradski derbi, kako god želite da čujete, Sloven 1. maj iz Rume, taj meč se takođe kao treći igra sutra. I konačno u Donjem Tovarniku Sloboda dočekuje ekipu Partizana iz Vitojevaca. Što se fudbala tiče, polako ali sigurno stigli smo i do takmičenja u međuopštinskoj ligi grupa Srem, takođe utakmice drugog proletnog ili 17. takmičarskog kola. Evo odmah na startu i svih parova. U Platićevu Jedinstvo dočekuje ekipu Mladosti iz Buđenovaca. U Inđiji Željničar će dočekati ekipu Hajduka iz Višnjićeva. Potom u Obrežju igraju Graničar i Napredak iz Žarkovca. U Kuzminu Graničar dočekuje Slogu iz Divoša i potom u Brestaču igraju OFK Brestač, Obilić iz Kukojevaca. Zatim u Putincima PSK protiv ekipe Borca iz Matinaca i konačno u Moroviću Jedinstvo Zeka Buljubaša iz Radnja. Fruškogorac iz Manđelosa u ovom kolu je slobodan. Kao što sam napomenuo, Ženičar će u nedelju od 14:30 na gradskom stadionu odigrati svoju prvu proletnu utakmicu ove sezone. Još jednom rival Hajduk iz Višnjićeva. Posle fudbala i zelenih terena idemo ponovo u te zatvorene prostore, te takozvane halske sportove. Krećemo sa košarkom i to prvo muškom regionalnom košarkaškom ligom grupa Sever ili grupa Vojvodina, gde će Inđijski Ženčar svoju utakmicu odigrati tek u sredu i to po prilično neobičajnom terminu od 15:30. Tada će im rival biti ekipa Vrbasa. Preostale utakmice igraju se sutra, odnosno preko sutra. Tako u Rumi Sloven dočekuje Kris Kros iz Pančeva. Zatim u Žitištu Sveti Đorđe Žitišta dočekuje ekipu Dunava iz Apatina, lidera na tabeli. U Kuli igra se derbi kola broj 2, Hajduk iz Kule dočekuje Akademik iz Srbobrana. U Staroj Pazovi još jedan derbi, ali ovoga puta lokalni, opštinski, staropazovački, Stara Pazova protiv Nove Pazove. U Bačkoj Topoli Topola dočekuje ekipu Crvenke i konačno u Novom Bečeju Jedinstvo Radnički iz Kovina. Još jedan stepenik niže, barem što se košarke tiče, druga muška regionalna košarkaška liga Srbije, grupa Sever, podgrupe Jug. Evo odmah parovo u Pančevo igraju Dinamo i ekipa Jadrana iz Golubinaca. Potom u Vojci igraju Šimanovci i Banatsko Novo Selo. Zatim upravo u Banatsko Novo Selo u Opovo će dočekati ekipu Partizana i Šida. U Donjem Tovarniku će se odigrati prva prvenstvena utakmica u jednom sportu, naime u novoj hali sportova Lokomotiva iz Pećinaca će dočekati Omladinac iz Novih Banovaca, svakako praznik za pećinački sport. I konačno u Kačerevu Jedinstvo Vojka. Pink je u ovom kolu slobodan. Posle košarke selimo se u svet rukometa i to superligaški svet kod žena. Naime, u vikendu za nama
je održano posljednje 18. ligaško zajedničko kolo i od tada je liga podeljena u play-off grupu, odnosno play-out grupu. Prve četiri ekipe će se boriti za naslov prvaka Srbije, titulu iz prošle sezoni brani ekipa Bekamenta, a najizbiljniji kandidat za novu titulu je Medicinar iz Šapca. Svoju šansu će tražiti u tome još ekipa Jagodine i Niške na Istri. A evo kako izgleda tabela, pa da sami procenite ko tu ima kakve i da li uopšte ima šanse za osvajanje nove titule. Naime, Medicinar je osvojio 10 bodova, ekipa Bekamenta 8, a zatim Jagodine 4 i Niške na Istri samo jedan takmičarski bod, a to su preneti bodovi iz ligaškog dela međusobnih utakmica. Isto važi i za play-out takmičenje gde ima prenetih 10 međusobnih duela, a to su Kikinda kao prvo na tabeli sa 12 bodova, drugi Radnički Škagovica također 12 bodova, treći Bor sa 11 bodova, četvrta Sloga sa 10 bodova, peti Junior 9 bodova i šesti nažalost Indijski Ženčar sa svega 6 osnovnih bodova i Želimčar je najizbiljniji kandidat da napusti ovo takmičenje i preseli se u super ligaško takmičenje od jeseni. Ženčar će biti, kao što ste videli po bodovima, veoma otežana borba za plasman, odnosno za izbjegavanje, ispadanje iz lige. Naime, prva ekipa iznad crte je upravo ekipa Sloge koja beleži 4 boda, to što ste malo pre čuli, ali i ekipa koja je 2 puta uspjela da Železnica pobedi u ligaškom telu takmičenja. Tim pre, Železnicu će trebati otprilike 5 bodova više da osvoji nego ekipa Sloge u ovom doigravanju za opstanak. A evo odmah i parova tog prvog play-off takmičenja, jako će se to odigrati tek za nedelju dana. Naime, u Kragovicu Radnički će dočekati Indijski Ženčar i od tada počinje ta velika borba Ženčara za opstanak. Nažalost, svoju veliku borbu za opstanak će imati i rukometni klub Indija. Rukometni klub Indija prošle sezone uspeo je da se plasira u Super B ligaško takmičenje, vrlo zahtjevno takmičenje gde nažalost prve dve ekipe, odnosno na sreću te dve ekipe, idu u elitno takmičenje, ali nažalost posljednje 4 ekipe od 12 ukupno napuštaju ovaj stepen takmičenja, a Indija je sada čvrsto pretposlednja tabeli sa 8 osnovnih bodova i one će imati otežano uslove, da tako kažem, da do kraja takmičenja sačuvaju status. Do sada su odigrali 13 utakmica, sakupili ili ubrali 8 prvenstvenih bodova. Ovoga puta Ženčuru vodi put u Priboj, gde ih očekuje ekipa Priboja. Taj meč se igra u subotu sa početkom od 18 časova. Evo i ostalih parova u Leskovcu, Dubočica dočekuje Novi Pazar, potom u Prokuplju Topličani ekipu Vranja, u Zubinom Potoku igraju Mokra Gora i Sinđelić, to derbi kola, u Lazarevcu Kolubara dočekuje Obilić, potom u Novoj Varoši Zlatar Zrenjaninski Proleter. Posle rukometa polako, ali sigurno preselit ćemo se u još jedan halski sport, ovoga puta odbojka. Krećemo od elitnog takmičenja, naime, naše komšije Jedinstvo iz Stare Pazove, znate da je sedište turističkog kanala u Inđiji, zbog toga naše komšije i Stare Pazove i komšinice igraju vrlo dobro ove sezone u elitnom stepenu takmičenja. Tako su odbojkaši Jedinstvo iz Stare Pazove juče odigrali prvu četvrtfinalnu utakmicu, doigravanje za naslov prvaka u ovom sportu i to su gostali u Kraljevu kod ekipe Ribnice. Ribnica je na kraju ipak pretrpela poraz od ekipe Jedinstva iz Stare Pazove rezultatom 2:3 i Pazovčani su tako pobili sa 1:0 u pobedama. Inače im je potrebna još jedna pobjeda da bi se plasirali u polufinale. No evo i ostalih rezultata tih prvih utakmica. U Novom Sadu, u Vojvodina NSM, Spartak iz Liga bilo je vrlo uzbudljivo 3:2. U Novom Pazaru, Novi Pazar, Niš 3:1 i pored toga što je Niš dobio prvi set. I konačno u Beogradu, Crvena Zvezda, Radnički 3:1. Revanš utakmice se već igraju u nedelju, tako će Spartak, ekipa Niša i Radnički iz Kragujevca protiv svojih rivala tražiti pobedu ne bi li ostali u četvrtfinalnoj seriji. Spartak naravno dočekuje ekipu Vojvodine NSM, Niš ekipu Novog Pazara, dok će Radnički u hali Jezero u Kragujevcu dočekati Crvenu Zvezdu. Jedina ekipa koja kao domaćin
može da overi plasman u polufinale je upravo ekipa Jedinstvo iz Stare Pazove koja dočekuje Kraljevačku, Ribnicu, taj meč kao i ostali se igraju u nedelju, ali ovo u domu odbojke u Stare Pazovi počinje od 19 časova. Idemo dalje, odbojkašice Jedinstvo iz Stare Pazove su najozbiljniji kandidat za osvajanje svoje prve šampionske titule u istoriji, naravno, kluba. One su vrlo dobro startovale u prvoj četvrtfinalnoj utakmici do igravanja za naslov prvaka Srbije. Jedinstvo je dočekalo subotički Spartak i, da tako kažem, rezultatski je glatiralo, pobedilo je sa 3:0 u setovima. U Beogradu Crvena zvezda je dočekala ekipu ND Zrenjanina, bilo je po setovima ubedljivo 3:1, ali kada se gleda kako je rezultat išao po setovima, nije to tako bila glatka pobeda Crvene zvezde. Potom u Obrenovcu Tent je dočekao Želinčar iz Lajkovca i ovde je bilo na kraju 3:1. Jedini meč iz prve utakmice, ili da ga nazovemo prvog kola, koji se nije odigrao, a odigraće se u nedelju, je meč između ekipe Vizure i ekipe Dinamo iz Pančeva. Inače, da vas podsjetim, učeno Vizura brani šampionski položaj, taj meč će se odigrati u nedelju. A pred nama su i utakmice, veće utakmice Remeša, naime u Subotici će Spartak dočekati Jedinstvo, taj meč s igrom u nedelju. Zatim u Zrenjaninu, dan ranije, ND Zrenjanin će pokušati da ugrozi Crvenu zvezdu i stigne do 1:1. U Lajkovcu Ženča će dočekati Tent, takođe meč u subotu, a Remeš između Dinama i Vizure se igra tek u sredu. Ostajemo još malo u svetu odbojke ovoga puta, tako kažem, mesne odbojke ili indijske odbojke. Naime, odbojkašice Mladosti će u nedelju odigrati svoju drugoligašku utakmicu, dočekat će ekipu Futog Vesta. Taj meč se igra naravno gde bi drugde nego u indijskoj hali sportova sa početkom od 18:30. Što se tiče odbojkašica Indije, one će sutra gostovati u okviru prve vojvođanske lige Grupa Istok i to u Žitištu, kod istoimene ekipe. Ovaj meč počinje sutra od 16:30. Poslednji na teren će muškarci koji se takmiče u prvoj vojvođanskoj ligi Grupa B. Naime, Indija će dočekati ekipu Stražilova u utorak u 21:30. I poštovani prijatelji sporta, ovo je bilo sve što smo pripremili za ovo izdanje Teka Smeća. Naravno, rezultate sa svih ovih utakmica koje smo najavili, naravno koje budu odigrane u međuvremenu, ćete saznati u našoj narednoj emisiji koja se emituje u utorak.